Dobro večer. Počinje presek, pregled najvažnijih dešavanja tokom protekle nedelje. Na sednici Skupštine grada Novog Pazara usvojeno je nekoliko predloga odluka o izradi izmena i dopuna plana generalne regulacije za različite delove grada. Time će se doprineti najznačajnijem projektu regulaciji vodotokova. Osim toga, odbornici su usvojili i odluke o formiranju komisije i sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora gradske čistoće i parking servisa. Usvojene odluke koje se odnose na izradu, izmenu i dopunu plana generalne regulacije imaju za cilj efikasniju realizaciju projekta uređenja i ukorićenja priobalja reka Raške, Trnavice i Jošanice, što će omogućiti bolje upravljanje vodotocima i prevenciju od poplava. Izvestilac po toj tački dnevnog reda bio je glavni gradski urbanista Elvir Hamidović. U toku je realizacija jednog od najvećih projekata, a to su projekti izgradnje rečnih korita ove tri reke. Inače, ova sredstva u iznosu od 25 miliona eura finansiraju se iz kreditnih sredstava Svetske banke Republike Srbije. Investitor ovog projekta je javno preduzeće Srbija vode, koje je naručilac projektno-tehničke dokumentacije. Razlog za izmenu planske dokumentacije je pre svega delimična neusklađenost projektno-tehničke dokumentacije sa faktičnim stanjem na terenu. Evo o čemu se radi. Izrađivač plana je prevideo, odnosno nije video da na svim rečnim tokovima postoji po nekoliko bočnih slivova. To su u stvari bujični slivovi koji su uglavnom javljaju usled većih kišnih padavina. On to jednostavno nije video, nije uzeo u obzir za hidrauličke proračune rečnih korita i onda kad su počeli radovi, videli su da to nije predviđeno uopšte, da to nije uzeto u obzir. Za posledicu je, znači sada neophodno, izraditi i dodatni proračun, odnosno neophodno je pristupiti izmeni samih rečnih profila rečnih korita. Samim tim dolazi do promjene dimenzija i mora se pristupiti izmeni planske dokumentacije. Drugi razlog je što postoji delimična zauzetost, također neusklađenost, gde je novim projektnim rešenjem rečnog korita zauzet i deo javnih površina, odnosno saobraćajnica i ulica koje se nalaze, koje idu duž ovih rečnih korita. Te znači i iz tog razloga neophodno pristupiti, odnosno usklađivanju projektno-tehničke dokumentacije sa faktičkim stanjem na terenu. Treći razlog je što na svim ovim rečnim koritima postoji veliki broj trajnih ili privremenih mostova koji su izgrađeni. Ovim hidrauličkim proračunom 200 godišnjih voda skoro nijedan most ne zadovoljava proticajne profile. Znači, većina ovih mostova je potrebno da se ukloni, odnosno da se poruše. Te je to još jedan dodatni razlog za izradu, odnosno izmenu planske dokumentacije. Na kraju bih vas molio da svi zajedno podržimo ovaj veoma bitan, veoma važan projekat kako za ceo grad Novi Pazar, pogotovo za stanovništvo koje živi u ovom Prijepolju. Na sednici Skupštine grada Novog Pazara, pored rasprave o urbanističkim planovima, razmatrani su i predlozi odluka o sprovođenju javnih konkursa za izbor direktora dva javna komunalna preduzeća s posebnim akcentom na izbor komisije za sprovođenje javnih konkursa. Do okončanja javnog konkursa za vršioca dužnosti gradske čistoće i parking servisa imenovani su mašinski inženjer Faruk Suljević i informatičar Nermin Ljajić. Izvestila s ovim tačkama dnevnog reda bio je predstavnik gradske uprave Hidajet Plojović. Sastavni deo ove odluke jeste javni konkurs koji ste dobili također, odnosno oglas o javnom konkursu koji će biti objavljen u službenom listu grada Novog Pazara, na zvaničnoj web adresi grada Novog Pazara, dnevnim novinama Alo i najbitnije u službenom glasniku Republike Srbije. Rok od 30 dana teče od dana objavljivanja u službenom glasniku Republike Srbije. Nakon toga komisija sprovodi izborni postupak koji će se, nadam se, okončati izborom direktora u redovnom statusu.
Odbornici lokalnog parlamenta glasali su i za odluku o statutu grada, prenosu prava korišćenja zemljišta, kao i usvajanja novih cenovnika komunalnih usluga. Novi statut će redefinisati organizaciju i funkcionisanje gradskih institucija sa ciljem modernizacije i prilagođavanja savremenim potrebama građana. Ova odluka označava početak procesa koji će uključiti javne konsultacije i učešće građana u kreiranju osnovnog pravnog akta grada. Odluka koja se odnosi na prenos prava korišćenja na delu katastarske parcele broj 10.897/9, katastarska opština Novi Pazar, javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća Novi Pazar, omogućit će preduslove za uklanjanje vozila tog javnog preduzeća iz naselja Svojbor, oslobađanja trotoara i stvaranja što boljih životnih uslova za meštane tog dela Novog Pazara. Nastavljeni su radovi na deonici Baćica-Rasno, koji su počeli pre mesec dana. Ekipe preduzeća Novi Pazar put nastavili su asfalterske radove. Podsjetimo, novi magistralni put koji će povezati selo Rasno i Baćicu na Pešteri gradi se po najsavremenijim standardima. Njegova širina je 6 metara, dužina oko 7 km sa najnovijim sistemom za odvodnjavanje i kanalima. Na ovaj način biće izgrađena mreža puteva koja će povezati Sjenicu i Tutin. Iz preduzeća Novi Pazar put ranije su najavili da će ovaj putni pravac biti završen u rekordnom roku, odnosno do kraja avgusta. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac sa saradnicima obišao je radove na korišćenju reke Jošanice, dok su paralelno aktivni radovi i na korišćenju reke Trnavice. Biševac je podsjetio da je taj infrastrukturni projekat jedan od najznačajnijih finansijskih poduhvata u ovom regionu. Ulaganje u infrastrukturne projekte predstavlja ključni faktor za razvoj, a u ovom letnjem periodu trenutno se realizuje i projekat čiji je primarni zadatak uređenje vodotokova i zaštita od poplava. Projekat uređenja rečnih korita od vitalnog je značaja za bezbednost i kvalitet života građana, izjavio je gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac nakon obilaska gradilišta. Danas smo obišli radovi na Jošanici, znamo da se još vrše radovi na korišćenju i na Trnavici. Očekujemo u nekom periodu i kad se vrši još par parcela za eksproprijaciju i na reci Raški. Tako da možemo ovdje biti zadovoljni što se tiče Jošanice odvijanjem radova. Sigurno da se u toku radova javljaju pojedini, dolazi do pojedini, mislim, izazova problema, ali u toku radova se rešavaju, tako da evo već vidimo ovdje dobijaju se obris korita da su odrađeni sa strane ovo korito da odrađeno. Evo, razgovarali smo sa izvođačem radova, tako da možemo biti, kažem, pored svega zadovoljni i da radovi odmiču i radi se planiranom dinamikom na Jošanici. Sigurno da Biševac je podsjetio da su projekti korišćenja reka i izgradnja kliničko-bolničkog centra jedni od najznačajnijih financijskih poduhvata u ovom regionu. Ovaj projekat je jedan od najznačajnijih projekata pored izgradnje bolničko-kliničkog centra, čija je vrednost preko 70 miliona evra, da je ovaj projekat vredan 25 miliona evra, da je dužina oko 7 km reke Raške, Jošanice i Trnavice i da mnogo puta smo istakli značaj korišćenja pre svega za bezbednost naših sugrađana koji žive pored ovih reka, a sigurno izgradnjom korita će se poboljšati uslovi za život svih naših sugrađana koji ovdje žive, tako da je značaj višestruk. Radovi teku prema ranije utvrđenoj dinamici. Radovi teku dobrim tempom, radi se betoniranje zidova do prvog mosta. Kad završimo sa zidovima, kreće se sa ugrađivanjem betona, kamena u betonu. Radovima vrednim 25 miliona evra obuhvaćeno je korišćenje reka Raške, Jošanice i Trnavice u dužini od oko 7 km. Građevinska sezona u Novom Pazaru u punom je jeku. Asfalt je stigao do meštana naselja Postenje u ulicu Vase Pelagića. Asfaltirana je ulica u dužini od 550 metara i širini 4,5 metra. Meštani ulice Vase Pelagić mogu da odahnu. Dugo očekivani asfalt konačno je stigao i rešio ih blat zimi i prašine leti. Fenomenalno, znači fenomenalan osjećaj, znači kad smo već dočekali ovaj asfalt, jer više nam je bilo, znači, pre svega pred glavi, i kad je kiše, i kad je, znači, blato i pršina, niko je sad kad ugrije sunce, to je pršina, znači, ne možeš da dođeš ovdje, znači, ne postoji, nema šanse. A sad asfalt, sad, asfalt bude baš, baš ima, da bude baš ekstra. Zahvaljujem se opštini, znači, sve. Koliko ima vas ovdje u ulici koji živite? Pa mi smo dole,
ja sam dole, na primjer, naše dole jedno imanje i vam ima još dosta kuća, razumeš? Sad to odim i ve firme, razumeš, kada je već tu i on isto tu ima veliki protok saobraćaja i svega. Upravo to, lijep je ovaj kraj. Ovdje. Lep, sad, lepo. Sad, je, sad ima, budeš bolje. Sad trebalo, je li ima nešto, na primjer? Nema, ništa se nam uradili, vodu i sve. Ulica je sada dobila novu ruku, a radnici firme Ukras na visokim temperaturama, maksimalno profesionalno, obavili su posao. Ulica je dužine 550 metara. Sa kracima od po 150 metara. Prosečna širina puta je 4,5 metra, znači imamo širinu i 3, 4,5, 5 metara, ali prosek je 4,5 metra. Uglavnom, eto, nakon dugo vremena dočekali su oni taj asfalt. Kao što vidite, danas to planiramo da završimo i to je to. Hoće li biti završene ova dva kraka koje ste pomenuli? Naravno, naravno. To su kraci koji povezuju neke kuće koje su malo van ulice, ali eto, i oni će biti obuhvaćeni tim asfaltom. Ovo nije jedina ulica koja se u ovom momentu radi u Novom Pazaru, u kome je građevinska sezona u punom jeku. Pa jeste ova ulica, evo, počela je sa nas, nimalo ništa, znači kompletna infrastruktura po zemljom urađena i čak i dalekovod. Evo danas, ovo je vreme malo za radnike, otežani uslovi rada, ali za ove vidove rada idealni. Evo danas vidite koliko je kamiona tu i završava se završni sloj asfalta. Pored ove ulice Vase Pelagića, mašine su ovih dana ušle i Emine Hadževića ulicu sređuju. Na Hadžetu ulicu Brodarsku takođe narednih dana ćemo, tu je ostalo samo par sitnica da se uradi asfalt. Nakon toga mislim da će mašine ići iznad Kazilara ulicu Dese Milovanovića. Nastavit ćemo i rečno korito šetalište uz Rašku. Tako ono što je najavljeno, ugovoreno, imamo nekih 33 ulice još u ovoj godini. Do kraja građanske sezone nadamo se uz angažovanje i izvođača i svi ostali da se to ispoštuje. I narednih dana asfalt će obradovati meštane mnogih, kako gradskih, tako i prigradskih naselja u Novom Pazaru. Predlozi izmene režima saobraćaja u pojedinim novopazarskim ulicama deo su dnevnog reda 4. sednice Saveta za bezbednost saobraćaja grada Novog Pazara. Na sednici je usvojeno i 4 projekta koje će se realizovati u narednom periodu. U pojedinim ulicama u gradu obeležavanje parking mesta zahtevalo je promene režima saobraćaja, pa je Savet za bezbednost saobraćaja usvojio predloge da se u jednom delu tih ulica obeleže nova parking mesta, dok će smer kretanja biti promenjen. Savet za bezbednost saobraćaja je svojim radom, analizom koji je vršio na terenu, došao do zaključka da u pojedinim delovima grada, odnosno u pojedinim ulicama, postoji realna potreba za proširenje kapaciteta broja parking mesta. U saradnji sa parking servisom i naravno sa urbanizmom izvršena je izrada projektne dokumentacije, tako da tim projektima je to realizovano, odrađeno. Danas je na sednici Saveta za bezbednost saobraćaja isti predlozi su usvojeni i verujem da će u najkraćem mogućem roku se isti realizovati na terenu. Predsjednik Saveta za bezbednost saobraćaja Vahidin Melajac ističe da je cilj da se urede magistrale i ostale lokacije i da će za ove promjene važiti probni period od 30 dana. Prvi projekat koji je usvojen jeste možda i najveći da se potez od Jakle, to jest od Jaklanskog mosta do izlaza tamo kod Samav parka pretvara u jednosmernu ulicu, dakle mijenja se smer. Što se tiče tog projekta, on će biti oročen na 30 dana, dakle imaće probni rad. Želja jeste nakon velikih analiza da rasteretimo magistralu i taj potez uredimo, da od Svojborskog mosta do izlaza kod Samog parka uredimo i više parking mjesta. Drugi projekat koji je također pravio veliki problem našim sugrađanima, radi se o kratkoj deonici, a izuzetno opterećenoj, to je od butika Elm do skretanja Katoplanik, gde će desna strana biti za parking mesta, a leva kolovoz, dakle umjesto dvosmjerne imaćemo jednosmjernu ulicu. Treći projekat jeste onaj deo od Darka ka Lepoj Breni, dakle gde ćemo dodatno urediti i također dobiti nova parking mesta. Četvrti projekat jeste, ušli smo u realizaciju uređenje onog dela grada koji se tiče vrtića kod magistrale. Sa današnjim odlukama u realizaciji je ukupno 12 projekata, što je za nešto više od 2 meseca, koliko savet postoji u ovom sastavu, izuzetan rezultat, rekao je Melajac, ističući da je početak realizacije nekoliko prethodno najavljenih projekata malo izmenjen, ali da rezultati i izvršenja odluka u korist građana nisu upitni.
Nastupajući period ekstremno visokih temperatura veoma će pogodovati nastanku požara na otvorenom kao i šumskih požara, a s obzirom da je nastupio i period korišćenja godišnjih odmora i samim tim povećenog prisustva stanovništva u prirodi, Sektor za vanredne situacije i Šumska uprava apeluju na građane da se odgovorno ponašaju pri boravku u prirodi, povedu računa kako ne bi izazvali požara, samim tim i da poštuju zakon. Posebno naglašavaju da se u prirodi vatra može ložiti samo na obeleženim i obezbeđenim mestima. Isto tako, nekontrolisano paljanje suve trave i niskog rastinja u polju i pored puta vrlo često uzrokuje požar velikih razmera koji se brzo širi. Iz Sektora za vanredne situacije MUP-a i Šumske uprave Novi Pazar građane podsjećaju da je zakonom o zaštiti od požara i drugim zakonima zabranjeno spaljivanje trave i niskog rastinja na otvorenom prostoru ostatka strnih useva, spaljivanje smeća kao i loženje vatre u šumi na udaljenosti od 200 metara od ruba šume. Za nepoštovanje ovih zakonskih odredbi zaprećene su i propisane novčane kazne. Kazne za fizička lica koja prekrše odredbe ovog zakona kreću se od 10.000 dinara do 50.000 dinara, dok kazne za spaljivanje strnih useva, biljnih ostataka i smeća za fizička lica iznose 10.000 dinara, za pravna lica od 300.000 dinara do 1.000.000 dinara. U slučaju šumskih požara građani su dužni da odmah obaveste vatrogasnu službu na broj 193, kao i šumsku upravu, te da je na poziv nadležnih potrebno da uzmu učešće u gašenju požara. Ovo se posebno odnosi na vlasnike šuma i zemljišta koje je pod požarom ili kome preti neposredna opasnost, podsjećaju Sektora za vanredne situacije i Šumske uprave Novi Pazar. Sektor za vanredne situacije i Šumska uprava Novi Pazar će u narednom periodu, zajedno i sa drugim linijama Ministarstva unutrašnjih poslova, nadležnim inspekcijskim službama republičkog i lokalnog nivoa, pojačati nadzor i obilazak terena radi pronalaženja neodgovornih građana koji ne poštuju zakonske odredbe i njihovog procesuiranja, a sve u cilju smanjenja broja požara na otvorenom prostoru i povećanju bezbednosti građana. Čuvajte prirodu, jer na taj način obezbeđujete kvalitetnije uslove za svoj i život svoje dece, poručuju i Sektora za vanredne situacije MUP-a i Šumske uprave Novi Pazar. Više od 60 novopazarskih penzionera otputovalo je na jednodnevni izlet u Vrnjačku banju u organizaciji Sandžačke demokratske partije. Ovo je tradicionalno druženje najstarijih sugrađana u jednom od omiljenih gradova u blizini. Kao i svake godine, SDP će penzionere i ovog leta voditi na more, a planirano je da se na put krene 25. avgusta. Novopazarski penzioneri, raspoloženi i srećni, krenuli su na put u Vrnjačku banju na jednodnevni izlet u organizaciji Sandžačke demokratske partije. Pa znaš kako, radujemo se, družimo se, više zbog druženja, malo od kuće i tako bude nam lepo. Pomalo da pošetamo, malo je toplo da izađemo, da vidimo se s nekim malo. A malo atmosfere, sve je ovdje toplo, malo tako. Idete preko, na ove izlete koje SDP organizuje inače? Pa idem redovno malo, svugdje pa malo, Crna Gora malo, Srbija tamo, ovamo. Hoćete na more ove godine? Pa hoćemo. Jel inače idete na ove izlete? Prošetali, idemo stalno. A na more? I na more, gdje goj pišu, tu idemo. Ovo je šansa da se mi skupimo, da se sastanamo i da uživamo baš, a posebno Vrnjačka banja je nešto za nas, stvarno za nas, što kažem, penzionere, baš da uživanje. Hoćemo na more ove godine? Hoćemo, hoćemo ako Bog da. Ovo nije prvi put da Sandžačka demokratska partija organizuje za penzionere različite aktivnosti, među kojima su najpopularniji izleti, ali i odlazak na more. Ovo je jedan srećan trenutak za penzionere Novog Pazara koji su evo pošli put Vrnjačke banje gdje se očekuje jednom lepom provodu i koristan za zdravlje i za njihovo raspoloženje, tako da Sandžačka demokratska partija i dalje brine o najstarijim našim sugrađanima i mi želimo sve najbolje u današnjem danu. Prijave za odlazak na more preko SDP-a uveliko su u toku, a penzioneri će put Sutomora krenuti 25. avgusta. Trećeg dana Kurban Bajrama u prostorijama Mešihata Islamske zajednice muftija dr. Mevlud Efendija Dudić primio je predstavnike sandžačkih medija i dopisnike srbijanskih medija. U svom obraćanju predsjednik Mešihata Islamske zajednice u Srbiji, muftija Mevlud Efendija Dudić, istakao je važnost medija i realnog medijskog izveštavanja, te novinarima odao priznanje za rad u otežanim uslovima i vremenima punim izazova. Također, podsjetio je da su novinari danas formalno zaštićeni, ali suštinski su vrlo ugroženi. Muftija Dudić je preporučio novinarima da budu objektivni u svom izveštavanju i da princip istine stave u vrh prioriteta novinarske etike. Novinari su zahvalili predsjedniku Mešihata na prijemu i istakli važnost ovakvih događaja
događaja koji islamsku zajednicu otvaraju prema javnosti te istakli spremnost da u buduće intenzivnije informišu javnost o islamskoj zajednici i njenim aktivnostima. Tom prilikom razgovarano je i o ostalim aktuelnim temama. Prijemu su prisustvovali generalni konzul Republike Turske Osman Pešmen i konzulica Gerand Bosne i Hercegovine Selma Užičanin. Održan je sastanak projektnog tima, čime je označen početak i pripreme aktivnosti na realizaciji projekta Karijerni servis u Kancelariji za mlade. Projekat je podržan od strane Ministarstva turizma i omladine, a njegova realizacija počeće u avgustu. Karijerni servis u Kancelariji za mlade Ministarstvo turizma i omladine podržalo je sa 3,5 miliona dinara. Danas je održan inicijalni sastanak sa akterima projekta. Od avgusta do decembra biće realizovan značajan broj aktivnosti predviđenih projektom, objašnjava za radio televiziju Novi Pazar direktor Kancelarije za mlade Tarik Rupić. Sam projekat je slojevit, ima nekoliko svojih, da kažemo, ciljeva. Jedan od onih osnovnih koji je, kako i sam naziv kaže, karijerno savjetovanje, jeste upravo to karijerno savjetovanje u Kancelariji za mlade. Mi ćemo u sklopu projekta imati osobu koja je, da kažemo, obučena da bude karijerni savjetnik i koja će biti na usluzi mladim ljudima da dođu i da se, što bi se reklo, pronađu za neki naredni svoj period. Uglavnom je to, kao što smo rekli, namenjeno srednjoškolcima koji su, pretpostavljam, zadnjim završnim godinama, koji žele da izaberu svoj životni put, svakako je otvoren i za ostale generacije. To je onaj prvi deo projekta. Drugi deo projekta je onaj koji se tiče osnaživanja mladih ljudi i njihovih kapaciteta da možda sami započnu neke svoje poslove, koji će se sastojati od nekoliko radionica obuka. Biće predviđeno jedna, da kažemo, veća, opširnija obuka koja se tiče rada na računaru, 5 obuka mekih veština, kao i 10 obuka digitalnog marketinga i uopšte oglašavanja na internetu. Tu ćemo svakako imati različite stručnjake iz cele zemlje, što da ne i regiona, koji će dolaziti u nekom rasporedu koji ćemo mi predstaviti mladim ljudima. Uskoro, vrlo brzo ćemo također taj raspored izbaciti i dozvoliti mladim ljudima da se već od sad prijavljuju za one teme koje njih interesuju i koje će se, da kažem, uglavnom na jesen, ali jednim dijelom i na leto sprovoditi u Kancelariji za mlade. Svakako će biti intenzivno. Mi u sklopu projekta koji sam, kao što je rekao, podržan od strane Ministarstva turizma i omladine, smo dobili i jedan, da kažem, deo novca koji će pomoći da ojačava kapacitet same Kancelarije za mlade. Time što će još jedna osoba moći da bude zadužena za rad sa srednjoškolcima u Novom Pazaru i sa njima će raditi na promovisanju školstva, odnosno mogućnosti školstva u Novom Pazaru. Predviđeno je da se svi 7 srednjih škola odradimo različite radionice, sastanke iz kojih će kasnije izaći jedno, da kažem, celokupno predstavljanje škole novim srednjoškolcima koji planiraju da upišu neku školu u Novom Pazaru. Pored ovo, Kancelarija za mlade dobila i finansijska sredstva koja se tiču njihovog tehničkog osposobljavanja. Mi ćemo u obe naše dobiti jednu vrednu opremu koja će nam pomoći da sve te aktivnosti sprovedemo u vremenu i onako kako je to potrebno. Uzimajući u obzir sadržaj i ono što se mladima kroz projekat nudi, u Kancelariji za mlade očekuju veliko interesovanje za karijerni servis. Pa verujem da će biti dobro iz razloga što je tema zaista, zaista interesantna. Tema je nešto što mladi ljudi trenutno žele, što vole i što će im pomoći svakako da u nekom periodu kada se traže možda izaberu uz karijerno savjetovanje neku struku, a možda i odluče da se uz obuke koje će biti kvalitetne i dobro Kancelarije za mlade odluče da se uključe u svijet preduzetništva i da sami započnu neki svoj biznis. Pratili ste Presek. Prijetno večer i ostanite s programa Radio Televizije Novi Pazar.